Od 2004. godine u termoelektrani Morava se upravlja našim VUT power sistemom. Da bi se procenjeni vek termoelektrane od 100.000 pogonskih radnih časova produžio, bilo je potrebno uraditi generalni remont svih vitalnih objekata u pogonu. Rekonstrukcija obuhvatila kompletnu zamenu postojećih pultova i sinoptik table u komandnoj sali najsavremenijom računarskom opremom sa TFT monitorima, video BIM projektorima i odgovarajućim sistemskim i aplikativnim softverom. Primenjeno rešenje uključuje i funkciju daljinskog nadgledanja koja omogućava rukovodiocima termoelektrane da preko web aplikacije NetView u svakom trenutku dobiju jasnu sliku o stanju i vrednostima pogonskih parametara sistema. Rad sistema se prati preko velikog broja ekrana smeštenih u komandnoj sali, odakle se na osnovu prikupljenih 960 merenja i 1900 signalizacija upravlja njenim radom. Bezbedan rad elektrane zahteva i obavljanje operacija kao što su blokada izvršenja nedozvoljenih operacija, zaštita uređaja od havarije, prinudno isključenje i automatsko zaustavljanje elektrane.